mračne sile spustile se sad i prekrile Bosnu i moj rodni grad, i prekrile Bosnu i moj rodni grad. Sarajevo, Mostar, Tuzla, Goražde, Višegrad i Foča s tugom osviće. Junak do junaka. Koliko ima prilike do Sanskog mosta? Iče? Koliko ima prilike do Sanskog mosta? Nije da napušam. Nije, 2 kilometra, da bi se bunio više. Nema.